Zdravstveni radnici iz Tuzlanskog kantona održali su polusatno okupljanje upozorenja nakon sastanka Skupštine Sindikata zdravstvenih radnika i konferenciju za medije na kojoj su saopštili hoće li i kada stupiti u opšti štrajk. Nezavisni strukovni sindikat traži isplatu jednokratne novčane pomoći u iznosu 1080 maraka po odluci Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Juče je u krugu Univerzitetskog kliničkog centra održan posljednji protest upozorenja, a očekuje se da će u narednih desetak dana doći do obustave rada u svim zdravstvenim ustanovama u Tuzlanskom kantonu. O ovom problemu u nastavku razgovaramo sa našim gostom koji nas čeka u našem informativno-tehničkom centru u Tuzli. Sa nama je Zijad Latifović, predsjednik Nezavisnog sindikata zdravstvenih radnika Federacije Bosne i Hercegovine. Gospodine Latifoviću, dobar dan. Kakva je odluka? Da li zdravstveni radnici Tuzlanskog kantona idu u štrajk? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu Tuzlanskog kantona na svojoj sjednici održanoj danas donio je odluku o najavi generalnog štrajka za 31.12.2022. godine. S obzirom na zakonske pretpostavke koje se moraju ispuniti vezano za održavanje generalnog štrajka, pogotovo u sektoru zdravstva, mi nismo mogli prije donijeti tu odluku, niti možemo stupiti prije tog datuma. Nažalost, svi naši protesti, mirna šetnja, sve ono što smo radili u prethodnom periodu nije rezultiralo dogovorom sa vladom Tuzlanskog kantona. Međutim, danas u toku dana, zaduženi od naših nadležnih organa, mi smo obavili razgovore i sutra nastavljamo pregovore sa premijerom vlade Tuzlanskog kantona i resornom ministricom i nadam se ljudima iz Zavoda zdravstvenog osiguranja kako bismo iznašli način da izađemo iz ove krize, a da građani, odnosno oni koji praktično finansiraju zdravstvenu zaštitu, ni na koji način to ne osjeti. Koji su vaši osnovni zahtjevi? Naš osnovni zahtjev je upućen još 11.5.2022. godine, znači prije 7 mjeseci, da u skladu sa inflatornim kretanjima podignemo najnižu satnicu sa 2,51 na 3 marke, što bi bilo u iznosu inflacije koja je tad bila procijenjena na nekih 16,5%. Pošto nisu urodili plodom ti pregovori, odnosno kasnilo se sa odgovorom iz vlade, mi smo taj svoj zahtjev u pregovorima promijenili na taj način što smo rekli da možemo isplatiti ljudima po 190 maraka mjesečno, poput nekih granskih djelatnosti koje su linearno isplatile određena sredstva svojim radnicima, odnosno konačnu sumu od 570 maraka da bude za zadnja tri mjeseca ove godine, kako bi bar ublažili efekte ove inflacije. Vlada, odnosno pregovarački tim vlade Tuzlanskog kantona se obavezao da će u roku od 3 dana ta sredstva od 3 miliona maraka koliko je potrebno za 5.270 radnika pustiti, odnosno da će zavod prebaciti ta sredstva zdravstvenim ustanovama kako bi poslodavci, u ovom slučaju direktori zdravstvenih ustanova, mogli ta sredstva upotrijebiti, a da će resorno ministarstvo, odnosno vlada, uputiti pismo preporuke poslodavcima da ta sredstva iskoriste za podizanje standarda radnika u iznosu od 570 maraka, odnosno 190 maraka mjesečno, što bi u konačnici bilo neko, ne možda kompletno zadovoljavanje svih tih inflatornih kretanja, nego bar pomoć onim najugroženijim. To se nije desilo. Vlada Tuzlanskog kantona, odnosno u ovom slučaju Zavod zdravstvenog osiguranja, je sredstva prebacio 2 mjeseca posle toga i to u tranšama koje su programom koje su napravljene tako da se programski isplati ta sredstva, što je svakako zakonita stvar. Međutim, nama tad nije rečeno da će to biti isplaćivano na rate i da će to biti na takav način urađeno, a to je bio ekvivalent satnice od nekih 2,76 za lekare i ostalo osoblje. Kulminacija čitave priče se desila onog trenutka kad su pojedine zdravstvene ustanove, između ostalog Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, svojim radnicima isplatio uredbom vlade 1080 maraka, što je svakako pohvalno. Nemamo mi ništa protiv toga.
Ali je problem što u toj priči onda dolazimo do toga da oni krajnji izvršioci posla, u ovom slučaju zdravstveni radnici i zdravstveni saradnici, koji su na kraju tog dijeljenja tog novca, ništa ne dobijaju. I onda smo mi, organi sindikata, su na kantonu donijeli odluku da se stavlja van snage taj usmeni do duše dogovor i da se sad ide na zahtjev da se traži da se isplati na isti način 1080 maraka i zaposlenim u zdravstvu. Mi smo taj zahtjev uputili, tražili da sjedimo i da se dogovorimo oko toga. Nažalost, do toga nije došlo. Nismo se mogli dogovoriti. Odgovor je bio samo tražite od svojih poslodavaca. Iako poslodavci uvučeni u priču ni krivi ni dužni nisu imali mogućnost u ta tri dana, jer ta tri dana nisu dobili novac, da isplati taj novac svojim poslanicima, a s druge strane, kad je isplaćeno već u tri rate, onda se to vodilo kao aneksirani ugovor za programe zdravstvene zaštite i alibiranje koje dolazi iz pregovaračkog tima vlade, da oni ne mogu uticati na plaćanje, odnosno na plate, na isplate naknada uposlenicima, je u najmanju ruku nije ozbiljno iz prostog razloga što oni mogu reći da će 60.000 maraka biti upotrebljeno pomoći vlade za kupovinu opreme, da će ovo biti za ovo, ovo za ovo. Znači, pokazalo se da mi nismo pregovarali, odnosno na pravom mjestu, jer je neko taj naš zahtjev koji je prethodno bio postavljen nije shvatio za ozbiljno, odnosno nije isplatio. Neki poslodavci su uspjeli da ipak svojim rezervama, svojih sredstava isplate, međutim, znajući kako se finansira javna zdravstvena zaštita, jako teško je to uraditi u većim ustanovama, jer tamo su direktori ograničeni na način da im su i svezane ruke zbog tenderskih procedura, zbog svih ostalih stvari i zbog načina kako se finansira javno zdravstvo po ovom sistemu u kojem praktično samo građani uplaćuju za svoju zdravstvenu zaštitu i uplate tu 1.700.000.000 teritorije federacije, a u isto vrijeme vlada, počinje od vlade federacije pa nadalje, svoje obaveze koje ima po zakonu o zdravstvenoj zaštiti vezano za uplatu i u Zavod za osiguranje i reosiguranje i za investicijsko tekuće i ostala održavanja u ustanovama gdje su osnivači, ne ispunjava ili ih ispunjava u minimalnoj mjeri. Možete li nam reći kolike su plate zdravstvenih radnika u Tuzli? Plate zdravstvenih radnika se kreću, znači, od NK radnika koji je na plati od 542 marke do 600 maraka, medicinske sestre koja je na plati ispod prosječne plaće u federaciji, znači negdje oko 1118 maraka, do plati ljekara koji su oko 2000 maraka, odnosno 1000 eura, što je apsolutno neprihvatljivo za ovakav obim i vrstu posla koji oni obavljaju. Svi se dobro sjećate pandemijskih godina 2020. i 2021. godine i šta su ljudi u zdravstvu uradili, bar probali da urade onoliko koliko su znali, koliko su svojih života dali i koliko su u stvari radili, a nepoznati stvari, jer su oni bili onaj krajnji izvor spasa za te pacijente koji u tom trenutku niko nije želio da budu blizu njih. Rekli ste da je u Tuzli evidentan manjak ljekara i medicinskih sestara. Koji je razlog tog manjka? S obzirom na budžet Zavoda zdravstvenog osiguranja koji je takav kakav je, jako je teško isfinansirati zdravstvenu zaštitu po ovakvom sistemu finansiranja gdje praktično građani svojih doprinosa finansiraju zdravstvenu zaštitu, a da ne uvedete neke dodatne vidove finansiranja poput zemalja u okruženju, uzimanjem dijela novca iz akciza na alkohol i duhan, s obzirom da znamo da se samo na akcize za duhan uzima, odnosno ubere negdje oko 780 miliona maraka, samo kad bi imali primjer Hrvatske, prepisali njihov zakon o zdravstvenoj zaštiti, 30% tih akciza na duhan koji je izazivač malignoma, potvrđeno, znači dokazano naučno, bi moglo biti usmjereno u javno zdravstvo, odnosno 200 miliona bi bilo dodatno finansiranje, onda bi se mogle pružiti bolje zdravstvene usluge. S obzirom da mi nemamo u ovom trenutku nikakav dodatni izvor finansiranja, jako je teško bez jedne opsežne reforme u čitavoj federaciji, ne samo u Tuzlanskom kantonu, dovesti ovakav sistem i način finansiranja javnog zdravstva
na neka bolja vrata. Pacijenti su s pravom nezadovoljni, međutim, ta njihovo nezadovoljstvo je uvijek adresirano na pogrešnu adresu. Nisu zdravstveni radnici ti koji utiču na to, nego su politike koje ne dopuštaju da se, na primjer, te akcize upotrijebe kao dodatan način finansiranja, nego one jednostavno ostavljaju posljedice i trag, jer niko drugi ne finansira zdravstvenu zaštitu osim samih građana kroz uplatu doprinosa. Evo, spomenuli ste pa između ostalog i zdravstvenih radnika. Šta će se desiti sa pacijentima ukoliko stupite u generalni štrajk? Pacijent će imati sve ono što im pripada vezano za hitna stanja. Znači, potrudit ćemo se da ne bude ni na koji način oštećeno ili ugroženo zdravlje. Takve smo sporazume i napisali i potpisali. Znači, da sve ono što bi moglo prouzrokovati dalje pogoršanje zdravstvenog stanja pacijenta neće biti ugroženo, neće biti obustavljeno. Hitna stanja neće biti obustavljena i svi bolnički kapaciteti i pacijenti koji se nalaze tamo bit će u potpunosti opskrbljeni svim dosadašnjim od lijekova pa do usluga i svega ostalo. Evo, s obzirom da vidimo šta se sve dešava sa zdravstvom, šta mislite, da li je potrebna hitna reforma zdravstvenog sistema? Apsolutno, apsolutno, i mi ćemo sad sa aspekta jednog drugog, znači u federaciji, i mi to pokušavamo kroz naše učešće u ekonomsko-socijalnom vijeću i svemu, da dokažemo da ovakav sistem zdravstvene zaštite koji nije pretrpio reforme, odnosno ni na koji način nije reformisan posle socijalističkog sistema, jednostavno mora pretrpiti reforme koje se ogledaju u načinu finansiranja, u broju izvršioca posla, u opremi, u kadru, u pristupu zdravstvenoj zaštiti, ali ta reforma mora se uraditi temeljito i na način da pacijent ne bude ugrožen po principu toga da ne može da dobije uslugu u javnom sektoru iako uplaćuje doprinose, a da mu je ta usluga obezbijeđena u privatnom sektoru gdje mora dodatno plaćati te usluge. Pravo i izbor pacijenta treba da bude odlazak privatnom ljekaru, a ne u uslov da on tamo ide, zato što u javnom sektoru nema reagensa, nema lijeka, nema kvalitetnu uslugu. I što je najgora stvar vezana za ovo, ni poslodavci, ni uposleni u zdravstvu praktično nisu samostalni u odlučivanju toga šta će uraditi, na koji način će napraviti, a njima se stalno adresira čitavo ovo opravdano nezadovoljstvo građana koji plaćaju zdravstvenu zaštitu. Gospodine Latifoviću, hvala vam na izdvojenom vremenu za BHT1 Uživo. Hvala vama.